Advokati traže da se usvoji tarifa o nagradama i naknadi troškova za rad advokata koji je dostavljen Ministarstvu pravde Republike Srpske krajem prošle godine, zatim da se usvoje predložene izmjene odluke o naknadi troškova krivičnog postupka koji je upućen Ministarstvu pravde BiH, te da im se isplati celokupan dug za rad u predmetima odbrane po službenoj dužnosti i oslobađajućim presudama zaključno sa 1. avgustom ove godine. U Advokatskoj komori Srpske kaže da će stavove o štrajku usaglasiti dvije entitetske komore. Trudit ćemo se da zajedno dođemo do najboljih rješenja za sve institucije Republike Srpske. Za sada odluka o štrajku stoji na snazi, a Advokatska komora stoji iza svih advokata. Treba naglasiti da je Advokatska komora dobila podršku od većine predsjednika sudova u Srpskoj. U resornom ministarstvu kažu da su do sada održali 3 sastanka sa predstavnicima Advokatske komore, te da se radi na pronalasku najboljeg rješenja. Kada je u pitanju usvajanje nove tarife o nagradama i naknadi troškova za rad advokata, kao i pitanje isplate za rad u predmetima odbrane po službenoj dužnosti, želimo istaći da se odluka o povećavanju tarife pažljivo razmatra, kako bi se izbjegli negativni uticaj na građane i poslovnu zajednicu, te da će Ministarstvo pravde u Vladi Republike Srpske, uzimajući u obzir sve naprijed navedeno, pronaći najbolja rješenja. Iz Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH upozorili su da bi štrajk advokata mogao izazvati brojne negativne posljedice, zbog čega su izrazili zabrinutost.